Dobar dan, gledate novosti Srpske televizije. Nova Srpska demokratija saopštila je da se desi očekivani krah takozvanih pregovora u Skupštini Crne Gore, što je bilo očigledno od početka. Kako je naveo port parola nove Jovan Vučurović, takozvana radna grupa nije uspjela da se dogovori sa DPS-om o prelaznoj vladi, a predstavnik Đukanovićeve partijsko-profitarske organizacije potvrdio je da o tome neće biti govorani u buduće. Sada je još jasnije da je jedina namjera formiranja radne grupe bio pokušaj da se otupi i amortizuje energija protesta, tako se pomogne režimu, a naročito da se vještački podigne ugled stvorcu radnih grupa, Đukanovićevom udarniku Ranku Krivokapiću. Radna grupa, odnosno otvorena kolaboracija dijela opozicije sa režimom, odvijala se uz prisustvo šefa Udbe, jer se Đukanović naravno nije ni pojavio, naglasio je on. U Novoj Srpskoj demokratiji smatraju da je, kako su naveli, posebna lakrdija novi rok za pregovore 31. januar. Sekretar za komunalne poslove i saobraćaj glavnog grada Podgorica Marko Rakočević rekao je da Demokratskom frontu neće biti dozvoljeno da postavi šatore ispred Skupštine Crne Gore. On smatra da je to potpuno neutemeljen zahtjev koji nema uporište u pravnom sistemu. Rakočević je kazao da front, ukoliko želi, od MUPA može da dobije odobrenje za organizovanje javnog okupljanja, ali da ni u kom slučaju to ne znači da može da računa na postavljanje šatora. Predstavnici fronta su poručili da ukoliko im se ne ispune zahtjevi, ponovo će kampovati ispred Skupštine. Novi protest se najavljen je za srijedu u 18 sati. Crna Gora i samoproglašeno Kosovo nemaju problem sa granicom jer je sporazum o demarkaciji određen na osnovu granice iz Ustava 1974. godine, ocjenjeno je u State Departmentu. U izvještaju State Departmenta se navodi da je poštovanje toga sporazuma jedan od uslova za viznu liberalizaciju za samoproglašeno Kosovo. Granice koje su predstavljene 2008. godine podudaraju se u svim detaljima sa onima koje su dogovorane sporazumom 2015. godine. Američka vlada podsjeća da je sporazum o demarkaciji jedan od uslova Europske unije za viznu liberalizaciju, odnosno važan korak za Kosovo na putu europskih integracija. Stav Bijele kuće pozdravio je nekadašnji komandant OVK, sada šef diplomatije tzv. Kosova Hašim Tači. Više stotina pljevljaka okupilo se na protestnom skupu kojeg je zbog enormnog zagađenja vazduha u tom gradu organizovalo više crnogorskih nevladinih organizacija. Pljevljaci podržani građanima iz drugih gradova zatražili su od nadležnih u državi i opštini da hitno krenu u rješavanje nagomilanih ekoloških problema. Zatražena je i smjena ministra Vranimira Govzdenovića i direktora Agencije za zaštitu životne sredine Ervina Spahića, koji su, kako se navodi, najodgovorniji za nedopustivo loše stanje životne sredine u Pljevljima. Zatraženo je i da se krene u rješavanje problema zagađenja vazduha u Podgorici i Nikšiću, gdje se također registruju povremena prekoračenja štetnih materija u vazduhu. Tri autobusa sudarila su se na okretnici autobusa na Zelenom vencu u Beogradu. U urgentni centar primljeno je 19 povrijeđenih. Jedna osoba je teže povrijeđena, ali nije životno ugrožena. MUP je saopštio da je alko testom vozača utvrđeno odsustvo alkohola. Gradonačanik Beograda Siniša Mali obišao je povrijeđene. Do nesreće je došlo kada je autobus na liniji 15 doborio pješaka koji se nalazio ispred i nakon toga oštetio dva parkirana autobusa na liniji 75 i 72, saopštio je MUP. Nesreće se dogodilo u 7.20. Na lice mjesta izašle su ekipe saobraćene policije, vatrogasci i pet ekipa hitne pomoći. Vatrogasci su izvukli vozača koji je ostao zarobljen u jednom od autobusa. Port Parolka hitne pomoći Nada Macura rekla je da su povređeni zbrinuti uglavnom sa lakšim povredama, dok je jedna osoba sa višestrukim teškim povredama prebačena u urgentni centar na reanimaciju. Direktor Urgentnog centra Marko Ercegovac izjavio je da je 19 pacijenata koji su povređeni u nesreći na Zelenom vencu primljeno na pregled u tu ustanovu i da je samo jedan pacijent za sada ozbiljnije povređen, ali nije životno ugrožen. Uglavnom, povreda koštano zglobnog sistema i bit će primjen na ortopediju. On je potpuno svestan, potpuno adekvatan. Celokupna diagnostika je isključila postanje bilo kakvih težih povreda unutrišnjih organa. Dvoje pacijenata poslato je na maksiofacijalnu hirurgiju, a petoro kući sa minimalnim povredama ostali su još uvijek na diagnostici, uglavnom sa manjim povredama, tako da će vratno biti ili observiran ili poslati kući. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali obišao je povrijeđene u saobraćene nesreći i istakao da će gradu učiniti sve što može kako bi njihovo poravak učinio lakšim i boljim. Ja sam dao nalog gradskom saobraćenom preduzeću odmah da se uradi istraga i da se vidi koje su uzroci ove nesreće a ono što je važno da svi koji su povređeni su i osigurani od strane gradskog saobraćenja preduzeća bit će na taj način i obeštećeni i a, rekao sam da će grad učiniti sve što god može da bi, a, da bi i njihov oporavak, ukoliko je neophodno i šta god drugo a, o, učinio lakšim i, i, i boljim. Ovakve nesreće se dešavaju, mi ne možemo da ih sprečimo, ali veoma je važno da reagujemo na vreme, da reagujemo brzo. Hitna pomoć je bila u rekordnom roku na, na licu mesta, ljudi su prevezeni ovde u Rijetni centar a, a, vrlo brzo, Evo, vi ste apsolutno brzo reagovali takođe i e, za sada, kažem, najvažnije je da nema nikoga koji je e, smrtno ugrožen, a o povređenjima se vodi račun. Pored udesa na zelenom vencu dogodila se još jedna saobraćena nesreća u Beogradu. Port Parolka hitne pomoći Nada Matsura za agenciju Bete izjavila da je jedna žena poginula kada je udario tramvaj. Nesreća se dogodila na uglu Batutove ulice i bulevara kralja Aleksandra oko 13 časova. Potpredsednik vlade Srbije i minister spoljnih poslova Ivica Dačić ocjenio je da je poziv koji je predsednik Srbije Tomislav Nikolić uputio da se o sadrženi poglavlja 35 o Kosovu pita šta misli Srpska pravoslavna crkva potpuno nepotreban. Komentarišući stavove predsjednika Srbije o otvaranju prvih pregovaračkih poglavlja sa Europskom unijom, Dačić je rekao da te pregovore vodi premijer Aleksandar Vučić i da je on više puta razgovarao sa predstavnicima Srpske pravoslavne crkve i svim društvenim faktorima. U više gradova u Srbiji sinoć su održani protesti novinara koji očekuju da premijer Aleksandar Vučić ispuni obećanje i smijeni ministra odbrane Bratislava Gašića. Protesti pod nazivom Novinarine kleče, predsjedniče vlade, održite obećanje, istovremeno su održani u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Vranju. Učesnici protesta podsjetili su na običanje premijera da Gašić više neće biti ministar u vladi Srbije poslije uvrede koju je izrekao na račun novinarke B92. Okupljenja su organizovale medijske asocijacije ANEM, asocijacija nezavisnih elektronskih medija, AOM, asocijacija online medija, kao i novinarska udruženja Srbije. U velikoj akciji policije i tajnih službi u Sarajevu uhapšeno je 15 osoba osumnjičenih za krivična dijela koja se dovode u vezu sa terorizmom. Akcija je izvedena po nalogu tužioca iz Ocijeka za terorizam tužilaštva BiH. Uhapšeni su održavali kontakt sa radikalnim grupama, posebno sa strukturama islamske države i osobama na ratištima u Siriji i Iraku. Policajci su pretražili dva mjesta vjerskog okupljanja i više stambenih objekata koje koriste privedeni. Akcija je sprovedena na području Sarajevskog nasilja Rajlovac, gdje su prije dva mjeseca u terorističkom napadu ubijena dvojica pripadnika oruženih snaga Bosne i Hercegovine. Port parol tužilaštva Boris Grubešić kaže da su pronađeni dokazi o povezanosti sa islamskom državom u uhapšenih, koji se terete za kazana dijela posticanja na terorističke aktivnosti i vrbovanje radi terorističkih aktivnosti. Čerka bivšeg predsjednika Republike Srpske i haškog optuženika Radovana Karadžića, Sonja Karadžićevićević, izabrana je za potpredsjednicu parlamenta Republike Srpske. 48-godišnja Karadžićevićević izabrana je kao kandidat najjače opozicione Srpske demokratske stranke. Za nju je glasalo 77 poslanika, a pet je bilo uzdržano prenosi Tanjuk. Željka Stojičić izabrana je za potpredsjednicu iz reda Hrvata, a Nenad Stevandić, koga je predložio Slobodni demokratski srpski klub, je četvrti potpredsjednik. Prethodno je na poziciju podpredsjednika iz reda Bošnjaka izabran Senad Bratić. Time je poslije nešto više od godinu od izbora kompletirano rukovodstvo Narodne skupštine Republike Srpske. Rusija i Francuska su se dogovorile da razmijenjuju obavještajne podatke u vezi sa džihadistima islamske države. Saopštio je francuski ministar odbrane Jean-Yves Drian poslije razgovora u Moskvi sa ruskim kolegom Sergejom Šojguom. Dogovorili smo se da pojačamo razmjenu vojnih informacija koje se odnose i na udare i lokacije različitih grupa u Siriji, rekao je Ledrijan. Cilj razmjene tih informacija je da se procjeni obim akcija koje se razmatraju, dodaje on. Moskva i Pariz su se dogovorili da razmijenju informacije o stranim borcima koji su se priključili džihadističkim grupama u Iraku i Siriji, prenosi AFP. Slijede i ostale viste iz svijeta. Obaranje ruskog bombardera Suhoija 24 od strane Turske predstavlja gubitak za međunarodnu antiterorističku kampanju saopštene iz Kineskog ministarstva spoljnih poslova. Nadamo se da će sve strane biti u stanju da unapride saradnju i koordinaciju i preduzmu odlučnu akciju u cilju izbjegavanja ovakvih tragedija u budućnosti, naveo je port parol Kineskog ministarstva Hong Lei. Oboren je to komisije uništavanja terorističkih meta u Siriji, rekao je on i podsjetio da je Savjet bezbjednosti Ujedinih nacija u rezoluciju koja ovlašćuje sve zemlje učesnice kampanje da preduzmu sve neophodne mjere za boru protiv terorističkih snaga, uključujući i islamsku državu, rekao je Lej. Premijer Turske, Ahmet Davutoglu, izjavio je da namjerava da pošalje dodatne snage na sjever Iraka u kurdsko mjesto Bašiku, 17 km sjeveroistočno od Mozula, saopštila je agencija Bloomberg, prenosi sputnik. Davutoglu je naveo da će obuke kurda i isporuke vojne opreme u Irak biti nastavljene do oslobađanja Mozula. Ruski istražitelji izvršili su pretres stanova zaposlenih u pokretu Otvorena Rusija, kritičara Kremlja, Mihajla Hodorkovskog. Pretres se obavio samo dvije nedelje nakon što je Moskva podnjela tužbu protiv bivšeg tekuna za ubijstvo prenosi AFP. Hodorkovski je u odstustvu optužen da je organizovao ubijstvo sibirskog gradonačelnika 1998. godine. Pristalice Hodorkovskog tvrde da se radi o pokušaju učutkivanja kritičara Kremlja. Posjećamo na osnovu optužbi za utaju porez za prevaru i pronevjeru. Hodorkovski je proveo 10 godina u zatvoru. Ruski predsjednik Vladimir Putin ga je pomilovao 2013. godine, nakon čega je Hodorkovski napustio zemlju. Nakon objave da se protiv njega spremaju nove optužnice, kritičar Putina sazvao je konferenciju za novinar u Londonu na kojoj je kritikovao plan Kremlja, istakavši da je revolucija u Rusiji neizbježna. Spasioci su danas izvukli jedno tijelo iz ruševine nakon što je klizište od blata i građevinskog otpada prije dva dana zatrpalo 33 zgrade u industrijskom parku u gradu Šenženu na jugu Kine. To je prva potvrđena žrtva ove nesreće, prenjela je agencija Sinhua. Cijele noći spasioci su sa dronovima i teškom mašinerijom tragali za više od 80 osoba nestalim u klizištu. U saopštenju Kineskog ministarstva odbrane navodi se da policija i vojska vode trku sa vremenom i koriste sve mogućnosti u potrazi za preživjelima. Spasioci su uspjeli da oslobode neke ljude iz zatrpanih ruševina, a 85 ljudi još uvijek se vode kao nestali. Sport, srpski teniser Novak Đoković i amerikanka Serena Williams proglašeni su za svjetske šampione u 2015. godini u izboru Međunarodne teniske federacije. Đoković i Williams su godinu završili na prvom mjestu ATP, odnosno VTA liste. Srpski teniser je peti put dobio nagradu ITF-a, amerikanka je nagrađena šesti put u karijeri. Đoković je ove godine osvojio 11 titula, od čega su tri Grand Slema, otvoreno prvenstvo Australije, Wimbledon i US Open, a sezonu koju je opisao kao najbolju u karijeri završio je sa 82 triumfa i 6 poraza. Williams je kao i Đoković osvojila tri Grand Slema, otvoreno prvenstvo Australije, Roland Garros i Wimbledon. Ona je sezonu završila sa 53 pobjede i tri poraza. Zima je na sjevernoj zemljenoj polulopti počela jutros u 5 sati 48 minuta, dok je za stanovnike južne hemisfere počelo ljeto. Na dan početka zime obdanica je najkraća, noć najduža. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra pretežno sunčeno. Na sjeveru ujutru mraz i pokutinama magla. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutrenja temperatura vazduha od minus 6 do 6, najviša dnevna od 6 do 19 stepeni. U mjestima s dužim zadržavanjem magle hladno. Podgorica sunčano, jutarnja temperatura vazduha oko 0, najviša dnevna do 17 stepeni. Toliko o novostima Srpske televizije. Hvala na pažnji i prijatno.